Otkrivenje Jovanovo, četvrta glava. Vizija božanskog veličanstva. Potom videh, i gle, na nebu otvorena vrata, i prvi glas čuh kako truba govori sa mnom. Reče, popni se ovamo i pokazat ću ti šta ima da se zbude posle ovoga. Odmah se zaneh i vidi, na nebu stajaše presto, a na prestolu sedjaše neko. I taj što sedjaše beše na izgled kao kamen jaspis i sard. I okolo prestola beše duga, na izgled kao smaragd. I okolo prestola behu 24 prestola, a na prestolima videh 24 starešine kako sede, obučeni u bele haljine, a na svojim glavama imahu zlatne krune. I od prestola izlažahu munje i glasovi i gromovi, a sedam vatrenih buktinja gorelo je pred prestolom, to su sedam Božjih duhova. I pred prestolom beše kao stakleno more, slično kristalu, a sred prestola, oko prestola, četiri živa bića, puna očiju, spreda i sastrag. I prvo živo biće beše kao lav, a drugo živo biće kao junac. Treće pak živo biće imaše lice kao lice čoveka, i četvrto živo biće beše kao orao koji leti. I svako od četiri živa bića imaše po šest krila, naokolo i iznutra, punih očiju, a nemaju počinka ni danju ni noću govoreći. Svet, svet, svet je Gospod Bog, svedržitelj koji beše i koji jeste i koji će doći. I kad živa bića dadoše slavu i čast i zahvalnost onome što sedi na prestolu, koji živi u sve vekove, padoše 24 starešine pred onim što sedi na prestolu, pa se pokloniše onome što živi u sve vekove, te metnuše svoje krune pred presto govoreći, dostojan si, Gospode i Bože naš, da primiš slavu i čast i silu, jer si stvorio sve i tvojom voljom sve beše i sve bi stvoreno.